Poštovani gledalci, pratite Vink. Na samom početku, naslovi dana. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjeg presjeka završile PCR analizu 432 uzorka na novi koronavirus, među kojima je otkriveno 69 novopozitivnih slučajeva infekcije. Od toga u Nikšiću 17. Sutra bez dodatnih ograničenja građani Azerbejdžana, Bjelorusije, Kanade, Rusije, Ukrajine i Zimbabvea mogu slobodno da ulaze u našu državu, odlučio NKT. Mljekara Nika 8. avgusta obilježava još jednu godišnjicu uspješnog poslovanja. Uprava i zaposleni zadovoljni postignutim rezultatima. U četvrtoj fazi projekta 1000+, prednost za kupovinu stanova imaće crnogorski zdravstveni radnici. Do kraja avgusta raspisat će se javni poziv za banke i ponuđače stanova, a kroz ovu fazu još 400 porodica riješit će stambeno pitanje. Sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. U Crnoj Gori najviša dnevna temperatura 33 stepena, a u Nikšiću 25. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjeg presjeka završile PCR analizu 432 uzorka na novi koronavirus, među kojima je otkriveno 69 novopozitivnih slučajeva infekcije, od toga u Nikšiću 17. Od posljednjeg presjeka institutu su prijavljena 3 smrtna ishoda kod pacijenata iz Pljevalja, Bijelog Polja i Rožaja. Ukupan broj smrtnih slučajeva povezanih sa COVID-19 od početka juna mjeseca je 51. Prijavljen je oporavak 161 pacijenta, pa je ukupan broj aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori trenutno 1242. Iz Instituta za javno zdravlje također su obavijestili da je u jučerašnjem presjeku broj oporavljenih pacijenata sa teritorije za koju je nadležna epidemiološka služba Doma zdravlja Rožaje administrativnom greškom presjek uvećan za 15 lica koja su završila sa kućnom izolacijom jer su bili kontakti, a ne oboljeli slučajevi, tako da je broj aktivnih slučajeva u Rožajama korigovan i iznosi 15. U skladu sa jučerašnjim najavama sa preskonferencije za medije, NKT donio odluku o proširenju liste država prema kojima će Crna Gora otvoriti svoje granice. Tako će od sutra bez dodatnih ograničenja građani Azerbejdžana, Bjelorusije, Kanade, Rusije, Ukrajine i Zimbabvea moći slobodno da ulaze u našu državu. Državljanin Crne Gore ili stranac sa stalnim ili privremenim boravkom u Crnoj Gori, ako ulazi u našu zemlju iz neke od država prema kojima nisu otvorene granice, upućuje se po ulasku u izolaciju u trajanju od 14 dana. Danas je održana sjednica Državne izborne komisije na kojoj su razmatrane zdravstvene preporuke za održavanje izbora, saopštio je potparol te institucije Mersudin Dautović. Na sastanku je usvojen dokument pod nazivom Tehničke preporuke za održavanje izbora u cilju epidemiološke zaštite birača, na čijoj izradi su radili NKT, Institut za javno zdravlje i DIK. Cilj ovih preporuka je zaštita zdravlja svih učesnika izbornog procesa. Premijer Duško Marković otvorio je obnovljeni gradski trg u Plavu, čija je obnova koštala gotovo pola miliona eura. Ranije danas Marković je u Plavu obišao rekonstruisane ulice, za što je također utrošeno pola miliona eura, kao i put Plav Vojno selo Gusinje, čija je prva faza završena. Predsjednik vlade Marković najavio je danas u Plavu za naredni mandat početak gradnje puta od Plava ka Dečanima, vrijednog između 15 i 20 miliona eura, kao i izgradnju doma za stare. Sa predsjednikom vlade u radnoj posjeti Plavu bili su ministar unutrašnjih poslova Mevludin Uhodžić i direktor uprave javnih radova Rešad Nuhodžić. U četvrtoj fazi projekta 1000+, prednost za kupovinu stanova imaće crnogorski zdravstveni radnici, kazao je pobjedi generalni direktor Direktorata za razvoj stanovanja u Ministarstvu održivog razvoja i turizma Marko Čanović. Kako je istakao, četvrta faza projekta odvija se planiranom dinamikom i do kraja avgusta raspisat će se javni poziv za banke i ponuđače stanova, nakon kojih će se znati konačni uslovi po kojima građani mogu da riješe stambeno pitanje. Kroz prethodne tri faze, oko 1200 domaćinstava riješilo je jedno od najbitnijih životnih pitanja, dok se kroz četvrtu fazu, koja je u procesu realizacije, očekuje da će dodatnih 400 porodica riješiti stambeno pitanje.
Mljekara Nika 8. avgusta obilježava još jednu godišnjicu uspješnog poslovanja. Zadovoljni su postignutim rezultatima u protekle 3 godine, a nadaju se da će obezbijediti količinu mlijeka koja nedostaje kako bi realizovali brojne planove. Sa povećanjem obima proizvodnje i asortimana povećat će se i broj zaposlenih. Za 3 godine od kada je nakon stečaja pokrenuta proizvodnja u mljekari Nika, više su nego zadovoljni postignutim rezultatima, kaže izvršni direktor Tadija Šljukić. Od u startu 33 zaposlena, danas ih je preko 50. Od početnih prerađenih 1.500 litara, danas se otkup kreće oko 9.500 litara mlijeka. Pošto je trenutna situacija da nam fali mlijeka, uvoz sirovog mlijeka je zabranjen. Mi trenutno uzimamo mlijeko od nekih sirara i koji imaju viškove i uzimamo od nekih mljekara sa sjevera koji također imaju viškove u svojoj proizvodnji, pa mi otkupljujemo sve njihove viškove. Od najosnovnijeg asortimana koji je obuhvatao 5-6 proizvoda, danas ih paleta mljekare Nika broji 24. Siraru još nismo oformili, samo zbog stanje u otkupu, kad povećavamo otkup na neki nivo iznad 15.000 litara, onda ćemo oformiti siraru, gdje ćemo praviti par nekih isto sireva koji se neće poklapati sa ničim što ovdašnje tržište ima i što ovdašnje mljekare i sirare proizvode, tako da mi uvijek težimo ka nečemu novom, pa probamo. Do sad nam se pokazalo kao dobro, svaki novitet koji smo unijeli u mljekarski sektor pokazao se kao nešto dobro i pozitivno. Kvalitet je ono na čemu baziraju uspjeh na tržištu. Imperativ je higijena i kontrola kvaliteta sirovine i gotovih proizvoda, kaže glavni tehnolog Svetlan Malović. Upravo nam je završen za danas prijem mlijeka. Ovo je cisterna koja nam je stigla sa Žabljaka gdje otkupljujemo mlijeko. Nakon prijema mlijeka cisterna se vozi na pranje. Što se tiče higijene kako cisterni, tako i naših proizvodnih pogona, svakodnevno o tome vodimo račune, vodimo brigu. To nam je prioritet jer tako dolazimo i do kvalitetnog i bezbednog proizvoda. I pored toga što je ovo teška poslovna godina, prvenstveno zbog problema izazvanih koronavirusom, mljekara Nika može se pohvaliti i povećanjem broja zaposlenih. Počeo sam prije 15 dana na obuku, tu sam na plastilizaciju, na pakovanje, prezadovoljan sam sa radom, higijena je na nivou, kolege su tu starije već neko vrijeme, jako su ljubazni sa mnom, sa još jednim kolegom. Uče nas, pokazuju nam kako da radimo, šta da radimo. Uglavnom sam prezadovoljan. Za ovo 15 dana ide mi baš dobro. Samo riječi hvala i pohvale. Ja se nadam da ćemo sljedeće godine na rođendan, ovdje kad budemo pravili razgovor, se pohvaliti da radimo punim kapacitetom i da ćemo u tom momentu imati preko 70 zaposlenih. To je neka moja želja, pa vidjet ćemo. Sve zavisi od opšte situacije sa ovim novim virusom koji, nadamo se da će to brzo proći. Razvojni planovi mljekare Nika su veliki, a njihova realizacija isključivo, kako kaže Šljukić, zavisi od obezbjeđenja nedostajućih količina mlijeka. Nadaju se da će i taj problem uskoro biti riješen, kako bi na jesen krenuli sa proizvodnjom sira. Ono što je izvjesno je to da će se uskoro na tržištu pojaviti nov, jedinstven domaći proizvod, a detalje će, kako kaže Šljukić, saopštiti kad za to dođe vrijeme. U nastavku Vinka i ostale vijesti. Ukupno 3.142 korisnika priključena su na distributivnu mrežu od početka godine do kraja juna, saopštene dnevnim novinama u crnogorskom elektrodistributivnom sistemu. Prema izmjenama i dopunama Zakona o energetici, koje je nedavno usvojila Skupština, buduće korisnike očekuje jeftinije i brže priključenje. Novo zakonsko rješenje podnosiocu zahtjeva pruža mogućnost da ukoliko nije zadovoljan ponuđenim rokom CEDIS-a za izvođenje radova na izgradnji infrastrukture, može u svom trošku da izvodi radove na izgradnji priključka. Kako objašnjavaju, troškovi priključenja su različiti i zavise od vrste priključka i naponskog nivoa. Obavezna rezerva banaka na kraju juna, prema podacima Centralne banke, iznosila je
179,5 miliona eura. Od ukupnog iznosa na računima obavezne rezerve banaka u zemlji izvojeno 51,4%, a na računima Centralne banke u inostranstvu 48,6%. Prosječno stanje ukupnih depozita banaka u maju, koji čine osnovicu za obračun obavezne rezerve, bilo je 3,31 milijardu eura. Od ukupnog nivoa depozita na one po viđenju odnosi se 70,6%, a na oročene 29,4%. Matthew Palmer, zamjenik pomoćnika državnog sekretara i specijalni predstavnik State Departmenta za Zapadni Balkan, izjavio je za Glas Amerike da Sjedinjene Države čine sve da Crnoj Gori pomognu u borbi protiv dezinformacije u uslovima globalne pandemije COVID-19, a u kontekstu održavanja predstojećih parlamentarnih izbora. Taj stav Palmer je iznio tokom razgovora o prilikama na Zapadnom Balkanu, koji je organizovao Balkan Insider, vašingtonski internet portal, koji se bavi temama vezanim za područje Balkana. Učinit ćemo sve kako bi naši crnogorski partneri razvili kapacitete za identifikovanje dezinformacija, da prepoznaju kada se dezinformacije puštaju na području Crne Gore, kao i da se suprotstave takvom narativu, naglasio je Palmer. Morsko dobro je plasiralo mobilnu aplikaciju Montenegro Beaches, a svi ljubitelji mora i sunca samo jednim klikom mogu stići do svojih omiljenih plaža, saopšteno iz tog javnog preduzeća. Aplikacija je namijenjena prvenstveno turistima, posjetiocima crnogorskog primorja, kako bi lakše odabrali željenu plažu, ali i mještanima koji žele da bolje upoznaju crnogorsku obalu. Pored svih crnogorskih plaža, dostupne su i ažurirane informacije o kvalitetu morske vode i turističkim i ugostiteljskim objektima na obali. Aplikacija je pogodna i za unapređenje usluga, rezervaciju ležaljki i mjesta u plažnim barovima duž crnogorskog primorja. Savremena crnogorska kinematografija bit će predstavljena publici u Argentini putem streaming platforme, odnosno virtualne sobe Art Lumière Cinema. U virtualnoj sobi će tokom 3 sedmice biti prikazano 6 filmova raznih žanrova, selektovanih od strane organizatora. Kroz takvu jedinstvenu priliku, argentinska publika će moći da sazna više o Crnoj Gori, samim tim što crnogorski filmovi do sada nisu imali komercijalna prikazivanja u Argentini, navodi se u saopštenju Filmskog centra Crne Gore. Ciklus crnogorskih filmova u Buenos Airesu je trebalo da bude održan u maju ove godine, po pozivu Matice Crnogorske u Argentini i uz pomoć ambasade Crne Gore, ali se zbog pandemije virusa korona, ciklus iz bioskopa preselio u virtualnu sobu, kako bi crnogorskim iseljenicima, ali i svim stanovnicima Argentine, ponudili novi kvalitetan sadržaj koji se može gledati od kuće. Fudbaleri Cutinske savladali su Adriju 6:0 u kontrolnom meču pred početak nove sezone. Golove za ekipu Dragana Radojičića postigli su Osmajić, koji se 3 puta upisao u strijelce, 2 puta pogodio Marković, a strijelac je bio i Marušić. Cutinska je slavila i u 3. pripremnoj utakmici uoči starta nove sezone. Trećeligaš Adrija predstavljala idealnog partnera za jači trening, pa je vicešampion slavio sa ubjedljivih 6:0. Radojičić je promješao karte, priliku su dobili omladinci, a plavi su poveli u 2. minutu golom jednog od rijetkih prvotimaca Osmajića, koji je pogodio nakon centar šuta Marka Vukovića. Nakon još 2 šanse koje nije iskoristio Osmajić, uslijedio je period igre u kome su gosti, čiji sastav mahom čine Japanci, kidali igru na sredini i dugim loptama pokušavali da ugroze Ličinu. Početkom nastavka ponovo je zaprijatio Osmajić, ali je pogodio prečku. Vuković je nastavio da igra na visokom nivou i potvrdio da se ozbiljno nameće Radojičiću pred prvenstvenu premijeru protiv Petrovca. U 56. minutu 2:0 za Sutjesku, isti akteri kao kod prvog pogotka. Vuković asistent, Osmajić strijelac glavom. 2 minuta kasnije fenomenalni tandem ponovo je na djelu. Sjajna asistencija Vukovića i hat-trik Osmajića. Nakon toga šansu je dobilo nekoliko standardnih prvotimaca, a za 4:0 efektno je pogodio Aleksa Marušić u 63. minutu. 6 minuta kasnije Božo Marković postiže sjajan gol za 5:0. Konačan rezultat postavio je isti igrač u 72. minutu nakon asistencije Grivića glavom. Meče i poput ovog služe da se ekipa dodatno taktički uigra, pa rezultat, kaže šef struke Dragana Dojičić, nije bio u prvom planu. Sve ove prijateljske utakmice su neki
takozvani relaks za igrače, s obzirom da smo izuzetno jako trenirali, i to je onako, dođe im kao neka nagrada da bi mogli da bukvalno onako da se izigraju, da daju sebi neku slobodu, pošto smo zahtjevni u nekim mnogim novim stvarima koje tražimo od igrača, neku drugačiju igru koju želim ja da nametnem. Tako da bukvalno ove utakmice, vjerujte mi da sam i rezultate zaboravio, i da ne obraćam pažnju na rezultat. Bitno je da smo odigrali jednostavno, bitno da smo istrčali, podijelili smo minutažu svim igračima, koliko nas ima, 21, 2 igrača, svima smo podijelili na podjednake dijelove do sada, i to je ono najbitnije. Kada su u pitanju pojačanja, Radojičić je kazao da su nove akvizicije pokazale kvalitet, a time je prelazni rok završen, osim u slučaju iznenadne prilike na tržištu. Ova pojačanja koja su do sada došla kod nas su pokazala da na njih možemo ozbiljno računati i da će biti pojačanje u pravom smislu. Danas smo na primjer oslobodili Adrovića, Kojaševića, Šofranca, koji imaju lakše povrede. Adrović malo zaostaje u radu, tu je mali Janjić koji se vraća, Milović koji nam se priključuje, tako da i još dva momka koji su trenirali danas. Znači, imali su kompenzatorni trening, nisu oslobođeni obaveza, nego su imali kompenzatorni trening. Tako da to je to, i što se tiče pojačanja, mislim da je to kraj. Jedino ako se ukaže neka izuzetna prilika za neko baš izuzetno pojačanje. Sutjeska će u subotu protiv Koma odigrati generalnu probu pred meč sa Petrovcem na početku novog šampionata, koji je na programu 15. augusta. U prostorijama Fudbalskog saveza danas su održani sastanci sa doktorima klubova Telekom prve Crnogorske fudbalske lige i druge lige Crne Gore, na kojima su prezentovane mjere i preporuke koje će biti sastavni dio smjernica za organizaciju utakmica tokom pandemije COVID-19. Mjere i preporuke usaglašene sa Institutom za javno zdravlje predstavili su predsjednik medicinske komisije Fudbalskog saveza dr. Ilija Ašarin i dr. Senad Begić, pomoćnik direktora Instituta za javno zdravlje. Protokol predviđa čitav niz mjera koje podrazumijevaju kontinuirani zdravstveni nadzor učesnika takmičenja od strane medicinskih timova uz redovan temperaturni i ljekarski pregled. Nasumična testiranja igrača su također predviđena kako bi se pratila epidemiološka situacija i dodatno smanjivao rizik od infekcije, kazao je dr. Begić. Sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali i mjestimičnoj kiše ili pljusak sa grmljavinom, uglavnom u sjevernim predjelima. Više mogućnosti za padavine u drugom dijelu dana i tokom noći. Vjetar povremeno umjeren do pojačan sjevernih smjerova. Najviša dnevna temperatura u Crnoj Gori 33 stepena, a u Nikšiću 25. Na samom kraju podsjećanje na naslove dana. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjeg presjeka završile PCR analizu 432 uzorka na novi koronavirus, među kojima je otkriveno 69 novo pozitivnih slučajeva infekcije, od toga u Nikšiću 17. Sutra bez dodatnih ograničenja građani Azerbejdžana, Bjelorusije, Kanade, Rusije, Ukrajine i Zimbabvea mogu slobodno da ulaze u našu državu, odlučio NKT. Mljekara Nika 8. augusta obilježava još jednu godišnjicu uspješnog poslovanja. Uprava i zaposleni zadovoljni postignutim rezultatima. U četvrtoj fazi projekta 1000+, prednost za kupovinu stanova imaće crnogorski zdravstveni radnici. Do kraja augusta raspisat će se javni poziv za banke i ponuđače stanova, a kroz ovu fazu još 400 porodica riješit će stambeno pitanje. Sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. U Crnoj Gori najviša dnevna temperatura 33 stepena, a u Nikšiću 25. Uvaženi gledaoci, pratili ste Vinko. Opširnije o svemu čitajte na našem portalu rtnk.me. Hvala na pažnji.